Ministar Vulin, koji je sa načelnikom i rukovodijacima Policijske uprave u Krušecu razgovarao o stvarenim rezultatima i prioritetima rada policije u narednom periodu, istakao je da svaka prokrijum čarena paklica cigareta znači manje novca za škole, bolnice, puteve. Policijska uprava u Krušecu ostvarila je dobre rezultate i tokom prošle godine zaplenila više od 25,5 hiljada paklica cigareta bez akcizne markice i oko 750 kg rezanog duvana. Borba sa sivom ekonomijom je borba za bolju budućnost naših građana, za nove investicije i razvoj naše zemlje, rekao je ministar Vulin. Ministar su i na bezbednost saobraćaja na području koje pokriva ova uprava, posebno imajući u vidu prestojeće praznike i činjenicu da se ova uprava nalazi na putu kako paoniku. Saobraćena policija tokom prestojećih praznika obavljaće pojačanu kontrolu saobraćaja na putevima. Apelujem na sve vozače da budu odgovorni prema sebi i drugima, prilagode brzinu u puta poštoju ograničenja i saobraćene propise. Samo odgovornom vožnjom možemo da sprečimo tragedije i sačuvamo svoje život I živote drugih, istakao je ministar Vulin. On je najavio novo ulaganje u poboljšanje uslova rada policijskih službenika u Kruševcu i poručio da će ministarstvo učiniti sve da policija bude opremljena i zaštićena, ali isto tako da očekuje maksimalno angažovanje svih pripadnika policije na očuvanju stabilnosti i bezbednosti države i građana. Na početku posete policijskoj upravi u Kruševcu, ministar Vulin položio je cveće na spomen obeleže s radalim pripadnicima ove uprave.